Nacionalna služba zapošljavanja filijala Jagodina u saradnji sa opštinom Paraćin organizovaće u petak 25. oktobra od 11 sati skup na kome će biti predstavljene mogućnosti za poslodavce kroz javne pozive koji nude finansijske podsticaje za zapošljavanje dugoročno nezaposlenih lica. Domaćin događaja je Regionalni inovacioni startup centar. Realizacije paketa mera zapošljavanja dugoročno nezaposlenih lica provodi se u okviru projekta implementacija inovativnih mera aktivnog zapošljavanja i pristupa za povećanje integracije dugoročno nezaposlenih mladih žena, osoba sa invaliditetom i teže zapošljivih grupa na tržište rada u IPA 2020. Projekat je finansiran od strane Evropske unije i paket mera za dugoročno nezaposlena lica sprovodi se kroz raspisane javne pozive koji podrazumevaju finansijske podsticaje za poslodavce koji zapošljavaju dugoročno nezaposlena lica. Dugoročno nezaposlena lica su lica koja su prijavljena, znači, na evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje u kontinuitetu najmanje 12 meseci. Ovim putem pozivam, znači, sve zainteresovane, pre svega poslodavce, da dođu na infosesiju koja će biti održana 25. oktobra sa početkom u 11 časova u Regionalnom inovacionom startup centru. Paketi mera za dugoročno nezaposlene sprovode se kroz javne pozive za realizaciju mera obuke na radnom mestu u subvenciju za zapošljavanje, zatim za subvenciju zarade za dugoročno nezaposlene osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva i javni poziv poslodavcima za subvenciju zarade za zapošljavanje dugoročno nezaposlenih, a otvoreni su do 31. decembra 2024.